U prvoj godini rada Kancelarije za nacionalne manjine u Bijeljini stambeno je zbrinuto 7 romskih porodica i ugovorena izgradnja 24 socijalna stana za ovu najbrojniju manjinsku zajednicu u gradu, rekao je za Slobomir televiziju službenik gradske uprave Ljubiša Stanišić. On kaže da se procjenjuje da u gradu žive 163 romske porodice sa više od 1000 članova domaćinstva. Na području grada Bijeljine imamo dvije nacionalne manjine, to je romska i slovačka, od toga da je romska i najbrojnija, a samim tim i najugroženija. Od projekata koje smo implementirali prošle godine, kao što znate, mi smo stavili akcenat znači na stambeno zbrinjavanje i implementirali smo projekat sa Caritasom Švicarske i Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice ukupno vrijednosti 210.000 maraka, gdje je ukupno 7 kuća znači rekonstruisano, adaptirano, u stvari 6 je rekonstruisano, jedna je potpuno izgrađena nova, gdje je akcenat stavljen na individualne stambene objekte za ljude koji imaju svoje objekte, ali su neuslovni za život. I mi smo im podigli znači, kvalitet i uslove života za jedan, slobodno mogu da kažem, normalan i pristojan život. Stanišić dodaje da se na ovim aktivnostima neće stati. Plani da se u narednom periodu izgrade 3 stambene zgrade u naselju Fincov Salaš. Prva zgrada biće završena do kraja ove godine, druga do kraja 2020. i treća 2021. godine. I u naredne 3 godine 3 zgrade radimo ukupno 24 stana, investicija je preko 1.500.000 maraka, znači gdje sad, evo, iskoristit ću ovu priliku da kažem da je trenutno raspisan javni poziv za izbor izvođača radova prve zgrade. Gradimo tu prvu zgradu, 6 stanova, 480.000 maraka je vrijednost prve zgrade, pa tako druge i treće, već su i za drugu sredstva obezbijeđena, znači, ali paralelno sa tim mi imamo izuzetnu saradnju i sa svim udruženjima. Odmah sam spomenuo vam udruženja iz kog razloga, jer mi planiramo da te ljude koje stambeno zbrinemo, da ih zaposlimo u socijalno preduzeće Agroplan, koje znate da ima usku saradnju sa gradskom upravom i grad Bijeljina im je dodijelio zemljište na korištenje i oni su već, ja mislim, ako drugi plastenik već postavljen, ako, a u narednom periodu bit će još i ujedno radimo i stambeno zbrinjavanje i zapošljavanje, što je zaista pozitivan primjer, možda jedan jedini u Bosni i Hercegovini. Za naredna 24 stana koja se grade po principu socijalnog stanovanja u zemljama Zapadne Evrope podnesena je 41 prijava, a prijave se i dalje moguće za planiranu drugu i treću zgradu i podnose se u Bijeljinskom centru za socijalni rad. Prema Stanišićevim riječima, iz godine u godinu raste i broj romskih učenika u srednjim školama i na fakultetima. Također u saradnji sa vrtićem Čika Jova Zmaj, 16 mališana romske nacionalnosti pohađaće pripremni program pred polazak u školu. Bijeljina je jedan od gradova koji učestvuje u projektu Savjeta Evrope Romacted, u okviru kojeg očekuju grant sredstva za jačanje romske zajednice. Specifičnost ovog projekta je da sami Romi kažu šta im je najpotrebnije i da se na osnovu njihovih izraženih potreba obezbjeđuju donatori.